Pravoslavni vernici danas obeležavaju početak vaskršnjeg posta. Traje od čistog ponedeljka do Lazareve subote. Ovo je najduži post u toku godine i završava se praznikom Vaskrsenja. Naziva se još i Veliki post, zbog posebne važnosti, ali i dužine trajanja, a časni post zato što obuhvata vreme stradanja Hristovog i njegovog razapinjanja na časni krst. I Velika četrdesetnica, jer je ukupno trajanje posta 40 dana. Vernici koji poste ceo post trebalo bi da poste na vodi, osim subotom i nedeljom, kada se dozvoljava post na ulju i konzumiranje vina. Takođe, na praznik Blagovesti i Cveti može da se jede riba. U našem narodu je poznato da većina ljudi posti uglavnom prvu i poslednju sedmicu posta, i to na vodi. Treba da znate da možete izabrati bilo koju sedmicu u toku posta, koja bi trebalo da se isposti na vodi, i te nedelje se možete pričestiti. Za one koji strogo poštuju pravilo, u skladu sa Srpskom pravoslavnom crkvom i dogovorom sa sveštenim licem, prva 3 dana ovog posta u ponedeljak, utorak i sredu, ništa se ne jede. Ko to ne može, jede hleb, a od tečnosti pije čaj ili kompot, i to tek posle večernje službe. Na Veliki četvrtak jede se jednom dnevno i to nakon svete liturgije. Na Veliki petak se ne jede ništa. Ono što je danas najvažnije da ne zaboravite jeste da post ima 2 strane, telesnu i duhovnu. Telesni post je uzdržavanje od izvesnih jela i alkoholnih pića. Duhovni post podrazumeva odricanje od svake vrste grešnih i zlih pomisli, želja i dela.